Period od 65 godina je dosta dug da bi jedna institucija potvrdila kvalitet svoga rada, rekao je predsjednik Skupštine grada Niša Mile Ilić na prijemu dve delegacije istorijskih arhiva grada Niša i Republike Srpske. Prošle godine je s arhivom i Niškim kulturnim centrom izdata publikacija od kmeta do gradonačelnika o čelnicima našeg grada. Grad je pomogao da istorijski arhiv dobije i rekonstruisanu zgradu i radi se na tome da se u buduće proširi za još neki depo, istakao je Ilić. Istorijski arhiv Niš tradicionalno neguje saradnju sa arhivima u Republici Srbiji, najpre sa našom matičnom kućom Arhivom Srbije, a najnovija saradnja je sa Arhivom Republike Srpske, rekla je na prijemu direktorka istorijskog arhiva Ivanka Stančevski. Danas su u gostima kolege iz Renjanina, Vranja, Prokuplja, Pirota, Negotina i mnogi drugi. Saradnja se ogleda u razmeni arhivskih dokumenata, posete izložbama i razmeni radova za časopise koji svaki arhiv uglavnom nastoji da izdaje. Na prijemu je najavljena saradnja Istorijskog arhiva Niš sa arhivom iz Republike Srpske. Oni su već potpisali sporazum o saradnji i žele da putem aktivnosti iz oblasti izdavačke i izložbene delatnosti naprave zajedničke projekte. Prvi predlog je da izložba 20 godina Skupštine Republike Srpske se postavi u izbornom salonu Istorijskog arhiva Niš, a druga je ideja vaš i naš Tisa Misavljević Ban, Vrlovske Banovne i ministar saobraćaja Kraljevine Jugoslavije, da se obnovi izdanje koje je već napravljeno i ta knjiga je imala veliku zapaženu prođu, de facto je sva rasprodana. I sad želimo da Niš i Banja Luka zajednički budu izdavači te knjige i kažem, i nismo još rekli treću ideju, Arhiv istorijski Niša i Arhiv Republike Srpske će raditi na zajedničkoj izložbi posvećenoj Banu Misavljeviću. Ilić je istakao da je istorijski arhiv jedna specifična institucija koja ima veliki značaj u istorijskom smislu jer se tu čuvaju vredni predmeti iz prošlosti. Veliku vrednost ima i časopis Peščanik, čija je tradicija duža od jedne decenije.